Situacija u Tesliću i dalje napeta, još nepoznati rezultati sa 4 biračka mjesta. Zasjeda Narodna skupština Republike Srpske pred poslanicima, više izvještaja o radu. Odbor za pravna pitanja zastupničkog doma Američkog kongresa istražuje predsjednika Trumpa. Tirana pod policijskom opsadom, zakazan novi protest opozicije. Poštovani gledaoci, dobar dan. Situacija u Tesliću i dalje je napeta nakon referenduma o opozivu načelnika opštine Milana Miličevića. I dalje su sporna 4 biračka mjesta. U Tesliću je Ljubiša Davidović. Ljubiša, očekuje li se skori rasplet ove situacije? Pa evo, iako je prošlo više od 40 sati nakon što su zatvorena glasačka mjesta na kojima su građani Teslića u nedelju se izjašnjavali za ili protiv opoziva načelnika opštine Milana Miličevića, još uvijek nisu poznati rezultati, odnosno izborna volja građana. Kako nezvanično saznajemo, danas bi trebalo da zasjeda komisija za sprovođenje postupka opoziva i da prebroji i glasove sa 4 sporna mjesta. Također, do 8. marta trebali bi da pristignu i glasovi građana koji su glasali u odsustvu. Situacija se nešto, ako možemo tako primijetiti, malo smirila u odnosu na protekla dva dana. Nema više pripadnika jedinice za podršku. Prostorije u kojima je smještena komisija obezbjeđuje samo redovna policija. Sa nama je aktuelni načelnik opštine Teslić, Milan Miličević. Gospodine Miličeviću, danas bi trebalo da budu poznati rezultati glasanja građana sa 4 sporna mjesta. Očekuju se glasovi iz inostranstva. Može li to i matematički da promijeni izbornu volju građana? Rekao bih da ne može promijeniti izbornu volju građana, ali obzirom da znamo, ponavljam po ko zna koji put, ko je s druge strane i ko ovo sve planira čitavo ovo vrijeme i ko želi brutalno da pokrade izbore, sve je moguće. Sve je moguće. Da to ne bi bilo moguće, mi smo se zaista potrudili da spriječimo izbornu krađu na sve načine koji su dozvoljeni zakonom. Osim pripadnika policije koji dežuraju 24 sata dnevno na 4 famozne vreće, tu dežuraju i akreditovani posmatrači koji su gore svaka 2 sata u smjenama. Dakle, cilj je samo tih posmatrača da te vreće niko ne dira do zvaničnog otvaranja. Ne bih rekao da će onaj moment kad se otvori te vreće, vidi se šta je unutra, biti jasna biračka volja građana sa tih biračkih mjesta. Naprotiv, otvorit će se nešto drugo. Sa najmanje 2 od ta 4 biračka mjesta, a možda i više, ćemo u stvari imati dokaz da su vreće usput zamijenjene, da imate nevjerovatan unutra rezultat koji se uopšte ne slaže sa onim što treba da se slaže. Znači, mora se u bocu pogoditi broj izašlih, broj listića, važećih, nevažećih, broj ljudi koji su potpisali zapisnike, odnosno protokol birački spisak, dakle, tu ćemo naći svašta. Vi ste u nedelju proglasili svojevrsnu pobjedu i tad ste najavili da ćete raspustiti lokalnu skupštinu. S obzirom da to na tako nešto treba saglasnost da da ministarstvo lokalne samouprave, a da o tome raspravlja Narodna skupština, koliko je to realno i može li se desiti da se nastavi blokada u funkcionisanju lokalne vlasti koja traje već skoro godinu dana? Da li će narodni poslanici imati dovoljno savjesti da ispoštuju izbornu volju građana Teslića i Rudog, to je na njihovoj savjesti. Ja na to ne mogu da utičem, priželjkujem da to bude, a da ću ja pokrenuti tu inicijativu u skladu sa zakonom, to je sasvim sigurno. Šta će dalje biti, to kažem, ne mogu da tvrdim. Međutim, ono što je sigurno i što je moj zadatak, ne smije se više vršiti blokada rada organa uprave ovdje u Tesliću, zato što su to građani Teslića nisu zaslužili da se dešava. Kad to kažem, kako god se bude dešavalo, skupštinska većina na čelu sa načelnikom opštine Teslić će postojati i mi ćemo je napraviti i na tome mnogo radimo, a ako bude donešena odluka o raspuštanju parlamenta, a to također građani su na ovom referendumu rekli da žele, jer oni kojima su dali podršku da budu odbornici promijenili su i njihovu izbornu volju i promijenili partijske dresove, ući ćemo i u tu priču. Uglavnom, imat ćemo skupštinsku većinu. Gospodine Miličeviću, ja vam se zahvaljujem što ste bili naš gost. Toliko za sada u ovom javljanju iz Teslića studio. Za prvi dnevnik javio se Ljubiša Davidović.
U Sarajevu bi trebala biti održana sjednica predsjedništva SDP-a BiH, o kojoj bi prema ranijim najavama moglo zavisiti dalje pozicioniranje ove stranke u procesu formiranja vlasti. Više detalja ima Azira Hrustemović. Azira, da li me čuješ? Aziru ćemo uključiti nešto kasnije. Nakon predaje odgovora na upitnik Evropske komisije, predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik rekao je da će napustiti predsjedništvo i vratiti se u Banja Luku ako zajedno sa drugim kolegama u predsjedništvu najduže za godinu dana ne uspije vratiti Bosnu i Hercegovinu sa sadašnjeg puta samouništenja na pravi put. Dodik je u intervju za Al Jazeeru rekao da teritorijalna cjelovitost Bosne i Hercegovine nije sporna, nego da je sporna njena nefunkcionalnost, te da je zvaničnike u Briselu zamolio da pred Bosnu i Hercegovinu ne postavlja preteške uslove za kandidatski status. Neistinite su više puta ponovljene izjave pojedinih visokopozicioniranih zvaničnika o navodnih 450 novozaposlenih državnih službenika u institucijama Bosne i Hercegovine u postizbornom periodu, saopšteno je danas iz Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Kako piše u saopštenju, riječ je o manipulaciji koja nema uporište u činjenicama i čiji je jedini cilj da se pokušava obezvrijediti evidentno uspješan rad Vijeća ministara BiH. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik jučer je tokom obraćanja u Briselu između ostalo govorio i o reformi javne uprave, navodeći da je odlazeća struktura vijeća ministara zaposlala novih 450 radnika. Razmatranjem izvještaja Fiskalnog vijeća Republike Srpske za 2017. godinu nastavljena je druga redovna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske. Sjednicu prati Vladimir Šušak. Vlado, šta se trenutno dešava u skupštinskim klupama? Kako se narodni poslanici bave izvještajem o radu Fiskalnog savjeta starim dvije godine i planom rada ove institucije za prošlu godinu, zanimljivije stvari desile su se van skupštinske sale. Naime, Odbor za predstavke, žalbe i društveni nadzor Narodne skupštine u narednim danima saslušaće direktora Fonda zdravstvenog osiguranja Dejana Kusturića, koji bi trebalo da se izjasni o detaljima afere Pelene. Član ovog odbora i poslanik SNSD-a Srđan Mazalica rekao je da je Kusturić pozvan na njegov zahtjev i njegov prijedlog, ali da nije riječ ni o kakvom ribanju, odnosno pozivanju na odgovornost kako su to prenijeli neki mediji. Ranije je predsjednik ovog odbora i poslanik PDP-a Draško Stanivuković rekao da će Kusturić biti pozvan pred ovaj i odbor Narodne skupštine za zdravstvo zajedno sa korisnicima Pelena koji se žale na njihov kvalitet i na količinu koju refundira fond. Krajnji cilj ovoga saslušanja prema Stanivukovićevim riječima jeste da se afera Pelene dovede na dnevni red Narodne skupštine kako bi se pronašlo adekvatno rješenje ovog problema. Inače, ranije je Stanivuković podnio više krivičnih prijava, uključujući i protiv direktora fonda, smatrajući ga odgovornim za probleme koje sa Pelenama ima 1209 teško oboljelih lica sa invaliditetom, uključujući 89 djece. Narodna skupština će se i u nastavku baviti sa više različitih izvještaja institucija o njihovom radu u 2017. godini, a razmotriše informaciju o prijedlogu imenovanja za člana Komisije za električnu energiju Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske. Studio. Iz Banja Luke se javio Vladimir Šušak. Pravobranilaštvo Republike Srpske uputilo je danas zahtjev bankama za nastavak blokade računa Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine zbog 24 miliona maraka duga. Republika Srpska već mjesecima od Uprave za indirektno oporezivanje pokušava naplatiti ukupno 28 miliona maraka duga po osnovu pravosnažne presude suda BiH, ali je isti sud te pokušaje već tri puta obustavljao. Posljednja takva odluka suda donesena je početkom decembra, kada je do 3. marta zabranjena prinudna naplata duga od Uprave za indirektno oporezivanje BiH. Republika Srpska uspjela je u prethodna tri pokušaja prinudno od Uprave za indirektno oporezivanje BiH naplatiti oko 4 miliona maraka. Kao što smo već rekli ranije, u Sarajevu bi trebala biti održana sjednica predsjedništva SDP-a BiH, o kojoj bi prema ranijim najavama moglo zavisiti dalje pozicioniranje ove stranke u procesu formiranja vlasti. Nadam se da u nastavku imamo kolegicu Aziru Hrustemović. SDP-a Hercegovine trebalo bi da
da se odluku o kako me se održavanje telefonske sjednice glavnog SDP-a. Najbranje je da je SDP na odluku od opozicija u predstojećoj vlasti u Bosni i Hercegovini. Međutim, protivljenje takvoj odluci izrazile su članovi SDP-a u glavnom mjestu Vukan. Nažalost, i dalje imamo tehničkih problema. Ziru ćemo ponovo pokušati prozvati nešto kasnije. Bijela kuća optužila je demokrate da su pokrenuli, kako su naveli, sramnu istragu protiv predsjednika Donalda Trumpa i njegovih bliskih saradnika. Istragu je pokrenuo Odbor za pravna pitanja Zastupničkog doma Američkog kongresa. Odbor za pravna pitanja poslao je zahtjeve za dokumentima 81 osobi povezanoj s Donaldom Trumpom i njegovim saradnicima. Predsjedavajući tog odbora, demokrata Gerald Nadler, rekao je da će istraga biti usmjerena na moguću opstrukciju pravde, korupciju i zloupotrebu ovlaštenja. Mnogo je kriminalnih radnji na koje je ukazao jedan svjedok, Michael Cohen. Međutim, mi želimo više svjedoka i želimo više dokaza. Michael Cohen pružio je mnogo dokumentacije. Dostavio je čekove o plaćanju ljubavnica koje je potpisao predsjednik. Mislimo da postoji još dokaza o potencijalnoj korupciji i bezakonju u administraciji. Na listi su i dva Trumpova sina, kao i mnogi sadašnji i bivši bliski savjetnici američkog predsjednika. Sud u Japanu odobrio je zahtjev za puštanjem na slobodu uz kauciju bivšem predsjedniku automobilske kompanije Nissan, Carlosu Ghosnu, koji je optužen za falsifikovanje financijskih izvještaja i kršenje povjerenja. On je u pritvoru proveo 3,5 mjeseca, a bit će pušten uz kauciju od gotovo 9 miliona dolara. Dobra je stvar što smo predložili konkretne korake pokazujući da on neće dirati u dokaze ili pokušati pobjeći. Ghosn je vodio grupaciju tri svjetska proizvođača automobila Renault, Nissan, Mitsubishi kao glavni izvršni direktor i predsjednik. Hillary Clinton, bivša američka državna sekretarka i glavna rivalka Donaldu Trumpu na posljednjim predsjedničkim izborima, prvi put je odbacila mogućnost kandidature na izborima 2020. godine. Clinton je u intervju za jedan kanal izjavila da se neće kandidovati, ali da će nastaviti da govori i brani ono u šta vjeruje. Clinton se već susrela s demokratima koji imaju namjeru da budu u utrci za Bijelu kuću iduće godine. Upitana ima li namjeru da obnaša nove javne funkcije, nije željela da jasno isključi takvu mogućnost. Tirana je od ranog jutra pod policijskom opsadom s obzirom na to da je uporedo sa zasjedanjem parlamenta zakazani protest opozicije. Poslanici većine su u zgradi skupštine počeli da se okupljaju sat vremena prije početka sesije da bi izbjegli susret sa demonstrantima. Mediji prenose da građanima nije dozvoljeno da se slobodno kreću ulicama albanske prestolnice. Opozicija predvođena Demokratskom partijom traži ostavku vlade premijera Edija Rame, tvrdeći da je korumpirana i povezana sa organizovanim kriminalom. Bivši ministar vanjskih poslova Njemačke Klaus Kinkel preminuo je u 82. godini. Bio je dugogodišnji predsjednik Partije slobodnih demokrata. Funkciju njemačkog šefa diplomatije obavljao je za vrijeme rata u Bosni i Hercegovini. Prvi je predložio formiranje suda koji bi tretirao ratne zločine na području bivše Jugoslavije, nakon čega je došlo do formiranja Haškog tribunala. Nakon objave teksta Beogradskih večernjih novosti da su žrtve Tuzlanske kapije rezultat istovremene eksplozije islamskih bombaša samoubica, reagovali su i iz fondacije Istina, pravda, pomirenje. Više detalja donosi Mirela Bektić. Iz fondacije Istina, pravda, pomirenje najoštrije osuđuju objavu večernjih novosti. Ističu da se radi o monstruoznim podmetanjima i još jednom vrijeđanju porodica žrtava, odnosno ubijene tuzlanske mladosti. Naime, ovaj medij je u printanom i online izdanju objavio članak pod nazivom "Ekskluzivno smrt u Tuzli sejalo 7 islamskih terorista". Navode da je to konačni izvještaj međunarodnih eksperata o eksploziji na kapiji. Iz fondacije ističu da ovo na najgnusniji način vrijeđa i žrtve masakra na Tuzlanskoj kapiji i porodice žrtava, kao i sve građane Tuzle. Evo šta kažu. Ovo je reciklaža laži koje se u vezi s kapijom ponavljaju zadnjih 4-5 godina. Od onog trenutka kada je Novak Đukić pohitao u naručje majke Srbije. Zločin je postao sredstvo peglanja povijesti ili historije i sad mi imamo obavezu da se sučelimo.
kad čovjek i laže, onda treba da ima neku mjeru. Ovdje nema mjere. Podsjetit ću da je na ovoj lokaciji 25. maja nažalost, izgubili smo vezu sa Mirelom Bektić. Nastavljamo dalje. Buru reakcija u Mostaru izazvala su anonimna pisma jedne majke u kojima iznosi potresne detalje o zlostavljanju u porodici i teške optužbe na račun institucija koje, kako navodi, nisu zaštitile njenu maloljetnu djecu. Optužbe su iznesene i na račun Mostarskog centra za socijalni rad kao glavnog krivca za pokušaj zataškavanja. Tim povodom organizovana je konferencija za novinare koju je pratila Martina Krišto Antelj. Tako, evo, nalazimo se ispred Centra za socijalni rad u Mostaru. Konferencija za novinare još uvijek traje, no ono što sam evo uspjela čuti na samom početku, iz centra kategorički odbacuju optužbe koje su iznesene na račun centra. Tvrde da su poduzeli sve zakonom poduzete mjere koje su u njihovoj nadležnosti u zaštiti malodobne djece. Tvrde da su radili objektivno, profesionalno i nepristrano. Podsjetimo, anonimna pisma majke objavljena na društvenim mrežama bila su, kako je navodila, vapaj da se zaštite malodobna djeca. U njima je iznosila potresne detalje o zlostavljanju u obitelji te teške optužbe na račun institucija koje nisu zaštitile maloljetnu djecu, kako je navela, od bludnih radnji. Zlostavljanje je prijavljeno i tužiteljstvu Hercegovačko-neretvanske županije, međutim iz te institucije jučer je priopćeno kako se cijeli slučaj obustavlja jer ne postoji dovoljan broj dokaza u ovom predmetu koji upućuje na bludne radnje. Cijeli slučaj izazvao je burne reakcije među građanima Mostara. Prije nekoliko dana održana je mirna prosvjedna šetnja ulicama Mostara, čije je krajnje odredište bilo upravo Centar za socijalni rad. Time se željelo općenito ukazati i na nefunkcioniranje sustava, posebice kada je riječ o najranjivijoj kategoriji djeci. Studio. Iz Mostara se javila Martina Krišto Antelj. U Sarajevu bi trebala biti održana sjednica predsjedništva SDP-a BiH. Više informacija u nastavku ima Azira Hrustemović. SDP Bosne i Hercegovine trebao bi, kako mediji prenose, da donese odluku o održavanju telefonske sjednice glavnog odbora. Naime, čelništvo SDP-a je donijelo odluku da će biti opozicija u procesu formiranja vlasti u Bosni i Hercegovini, a protivljenje takvoj odluci iskazali su određeni članovi SDP-a, uglavnom iz Tuzlanskog kantona, gdje je ova stranka, kako se navodi, odnijela izbornu pobjedu nakon opštih izbora u Bosni i Hercegovini. Oni smatraju, članovi SDP-a iz Tuzle, da oni trebaju biti dio vlasti, bar kada je riječ u ovom kantonu. Zbog toga kako agencije prenose, glavni odbor bi zapravo trebao da razmotri ranije donesenu odluku da se neće ići u vlast sa, kako se navodi, etno-nacionalnim strankama. Također, ono što mediji prenose jeste da bi termin održavanja glavne telefonske sjednice glavnog odbora, da bi o njoj moglo da zavisi, odnosno da bi mogao da zavisi i sastanak čelnika BH bloka. Podsjetimo, sastanak čelnika BH bloka otkazan je prošle sedmice. Dnevnik, javila se Azira Hrustemović. USAID Diaspora Invest u saradnji sa Privrednom komorom Unsko-sanskog kantona predstavila je javni poziv za dodjelu bespovratnih grant sredstava za povećanje investicija iz dijaspore i otvaranje novih radnih mjesta kroz neposredna ulaganja, prenos znanja i uvođenje novih tehnologija u Bosni i Hercegovini. Projekat će osigurati grant sredstva za mala i srednja preduzeća koja su u procesu osnivanja ili su osnovana u posljednje 3 godine te koja imaju dokazivu poslovnu vezu sa članom BH Dijaspore. Do sada smo pomogli preko 30 firmi,
kroz konkretno ovaj grant program je investirano preko milion dolara. Tako da, evo, do sad smo jako zadovoljni, prvenstveno sa interesom od strane dijaspore da aplicira na ovaj poziv, a ne samo da aplicira na poziv, nego da investira u zemlju porijekla. Ono što je evidentno da mi u zadnje vrijeme, ne samo mi, nego općenito vlast u Unsko-Savskom kantonu i na nivou gradova i kantona, i općina pokušavaju na određen način da stave u funkciju našu dijasporu, da imamo što više investicija koje su vezane za našu dijasporu, što u svakom slučaju kvalitetnije način finansiranja privrede nego bilo kakvi drugi načini. U nastavku donosimo pregled poslovnih vijesti. Generalni direktor srbijanske naftne kompanije NIS, Kiril Tjunderev, izjavio je da će ta kompanija uložiti u nove projekte i proizvodnju 5 milijardi evra do 2025. godine, a da se razmatra i proizvodnja nafte i gasa u Bosni i Hercegovini, prenosi Tanjug. Podsjetio je da je od 2009. godine, kada je Gazpromneft postao dioničar NIS-a, već uloženo 3 milijarde evra, a samo prošle godine oko 300 miliona u izgradnju novih postrojenja. Inače, ruski Gazpromneft je većinski vlasnik ove nekada državne srbijanske kompanije za proizvodnju i preradu nafte. Evropska komisija spremna je da pregovara sa Rusijom o projektu Sjeverni tok 2 u ime Evropske unije ako dobije mandat od Savjeta Evrope, a zahtjev u tom smislu već je odbijen 2017. godine, izjavio je generalni direktor Direktorata za energiju nakon sastanka Savjeta Evrope. Time se želi obezbijediti kontrola Brisela nad projektom, te da se prebaci odluka o gradnji ovog gasovoda sa međunarodnog nivoa između Ruske federacije i Njemačke na nivo odnosa između Rusije i cijele Evropske unije. Sjedinjene Američke Države, prema uputama predsjednika Donalda Trumpa, planiraju ukinuti preferencijalni trgovinski status odobren Indiji i Kini, objavio je Ured američkog trgovinskog šefa, jer ne ispunjavaju kriterijume dobivanja tog statusa, navodi se u saopštenju. Prema programu GSP-a određeni proizvodi mogu ući u SAD bez poreza, ako države ispunjavaju kriterijume, među kojima je obezbeđivanje SAD-u pravednog i razumnog pristupa tržištu. Predstavljeni su rezultati studije o potencijalu korištenja obnovljivih izvora energije u Bosni i Hercegovini i studije izvodljivosti sistema daljinskog grijanja u kantonu Sarajevu. Prezentaciju je pratila Minja Erić. Minja, šta je cilj ovih dokumenata? Cilj obje studije je pružanje podrške Bosni i Hercegovini i kantonu Sarajevo kako bi se smanjilo zagađenje vazduha uz pomoć obnovljivih izvora energije. Da kažemo da Bosna i Hercegovina posjeduje značajne obnovljive izvore energije, među kojima je najznačajnija drvna biomasa. Ono što je također studija pokazala jeste da je u kantonu Sarajevo od 200.000, da kažemo, ložišta, 100.000 ložišta koristi nekvalitetne izvore energije kao što su mazut i ugalj. Studija također govori da ovakve izvore energije treba zamijeniti onim kvalitetnim solarnim, geotermalnim, biotermalnim i tako dalje. Treba još reći da je u kantonu Sarajevo cilj modernizacija daljinskog sistema grijanja i njegovo proširenje kako bi što više građana bilo i individualnih ložišta bilo obuhvaćeno ovim sistemom grijanja koje bi trebalo funkcionisati na obnovljivim izvorima energije. Vlada kantona Sarajevo tek bi se trebala očitovati o ovim mjerama i ukoliko bi one bile pozitivne onda i ukoliko bi bile prihvaćene, onda bi se trebao odrediti budžet za implementaciju ovakvog jednog sistema. Treba još reći da je ovaj projekat finansiran od strane Vlade Republike Italije u saradnji sa UNDP-om i u saradnji sa kantonalnim ministarstvom za zaštitu okoliša i ministarstvom spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine. Studio. Bila je ovo Minja Erić. U Federaciji Bosne i Hercegovine počela je isplata penzija za februar.
U skladu sa odlukom federalne vlade, minimalne penzije uvećane su za 3,2%, te minimalna penzija iznosi 359,20 maraka. Korisnici minimalne penzije će pri isplati uz uvećanu penziju za februar dobiti razliku između isplaćene i uvećane penzije za januar 2019. godine. Iznosi ostalih penzija ostaju na nivou iz prethodnog mjeseca, te u skladu s tim zagarantovana penzija iznosi 450,12 maraka, dok je iznos najviše penzije 2174,48 maraka. Ova odluka predstavlja kontinuitet vlade i brige vlade, ministarstva i Federalnog zavoda PIO prema penzionerima koji su najugroženije kategorije i ona predstavlja samo jedan korak koji mi poduzimamo. Naravno, zakonom je propisano da 15. aprila se vrši usklađivanje svih penzija osim najviših, tako da očekujemo da će u nekom narednom periodu vrlo brzo doći do još jednog povećanja. Odigrano je nekoliko zanimljivih susreta u NBA ligi. Los Angeles Lakersi su nakon ovog poraza dodatno udaljeni od učešća u play-offu. Lakersi su sve dalje od play-offa, pogotovo poslije poraza od Los Angeles Clippersa. Clippersi su slavili protiv Lakersa na gostovanju rezultatom 113-105 i najvjerovatnije tako zapečatili sudbinu gradskog rivala koji u prethodnih 12 mečeva ima samo 3 pobjede. Lakersi nisu igrali dobro, ali su poveli krajem treće četvrtine. Ipak Clippersi su uspjeli da vrate prednost na svoju stranu, a zatim i početkom posljednjeg kvartala istu povećaju na 12 razlike. Povratka za Lakersa nije bilo, te su pretrpjeli novi poraz, a Clippersi zabilježili treću pobjedu u nizu. Lakersima nisu bile dovoljne ni fantastične partije LeBrona Jamesa i Rajona Ronda. Kralj je imao 27 poena, 8 skokova i 6 asistencija, Rondo triple-double od 24 poena, 10 skokova i 12 asistencija. Na drugoj strani blistali su Galinari sa 23 i Williams sa 21 poenom, dok je Herald imao 14 uz 11 skokova. Brooklyn Netsi razbili su Dallas sa 127-88. Netsi su dominirali od početka do kraja utakmice i nanijeli Mavsima jedan od najtežih poraza ove sezone, te ih približili potencijalnom dobijanju nekog od 5 najboljih pikova na ovogodišnjem draftu, u kojem slučaju isti ne bi morali da daju Atlanti. Luka Dončić je upisao 16 poena i 6 skokova, ali uz ne baš najbolji šut iz igre od 6 od 16. Najbolji u Dallasu bio je Powell sa 20 poena, a Brunson je postigao 10. Na drugoj strani Carroll je imao 22 poena i 5 skokova. Kuruks je dodao 19, Levert 18, a Dinvidi 16 poena. Russell je upisao double-double, 13 poena i 11 asistencija. Toliko u prvom dnevniku. Sve vijesti pratite i na našem portalu bhrt.ba. Hvala na povjerenju.